Ja sam kao član upravnog odbora 2010. godine, ajde da kažemo negde april, maj, prvi put saznao da postoji grupa ljudi u Energoprojektu koja se bavi, pored rada u Energoprojektu, bavi se i gradnjom malih hidroelektrana u Srbiji, ali u svojstvu novo osnovanih kompanija i za svoj interes, ne za rad Energoprojekta. Energoprojekt kao kompanija mogao je graditi i hteo je da gradi male hidroelektrane. I na taj način smo i doznali u Ministarstvu energetike da Energoprojekt gradi pod imenom firmi Eko Energo Grup i sa imenom firme Energo Management Group mini hidroelektrane u Srbiji. U to vreme Upravni odbor holdinga donosi odluku da se pokrene krivična prijava protiv grupe inženjera, njih 5, koji su uglavnom radili u preduzeću Energoprojekt Oprema. I tad je napisana krivična prijava na nekoliko strana, uz prateću dokumentaciju od nekoliko stotina strana. To je bila jedna, da kažem, uslovno knjiga, istorija nastanka preduzeća koja se bavila u Srbiji gradnjom mini hidroelektrana. Tokom tranzicionih promena Udruženje malih akcionara Energoprojekta komunicira sa svim relevantnim partijama u Srbiji ili strankama. Zašto smo komunicirali sa njima? Iz razloga što su se dešavale razne anomalije u toku privatizacije. Između ostalog, bilo je tih potkradanja, bilo je odluka nepravilnih, po našem mišljenju nepravičnih, čak što više protivzakonitih. Tako da smo komunicirali i sa SDS-om, sa Pokretom socijalista, SPS-om, Srpskom radikalnom strankom i 2012. godine. Srpska napredna stranka u usponu, očekivali smo da će oni, imali smo neko predosećanje da će oni preuzeti vlast u Srbiji, obratili smo se njima pismeno, e-mailovima i u fizičkim susretima, ličnim susretima sa njima. Počeli smo to negdje u januaru 2012. 2. aprila 2012. potpisan je u Starom Merkatoru neki sporazum o uzajamnoj saradnji, pomoći. Lično sporazum je potpisao Zoran Simić ispred Udruženja malih akcionara Energoprojekta, a ispred SNS-a Aleksandar Vučić. U tom sporazumu stoji nekoliko tamo stavki da će ona nama pomoći nakon preuzimanja vlasti, da se bore za to da Energoprojekt bude, da kažem, korektno privatizovan, da se o Energoprojektu rukovodi korektno, da se ne majoriziraju mali akcionari putem odluka preko većih akcionara. Nakon preuzimanja vlasti u Srbiji 2012. godine, mi smo očekivali od Srpske napredne stranke da će voditi jednu politiku u interesu većine akcionara Energoprojekta, ali nismo se mogli kasnije sastajati sa njima. Tek smo 2013. godine u maju mesecu primljeni u vladi Srbije na sastanak sa Sinišom Malim. Sastanak je protekao uglavnom u razgovoru o akcionarstvu, o predstojećoj skupštini, junskoj skupštini akcionara Energoprojekta. Pominjali smo čak i te male hidroelektrane i taj, po nama akcionarima, kriminal u Energoprojektu. Pošto je 2010. godine podneta krivična prijava, mi smo očekivali da će Srpska napredna stranka, odnosno vlast, policija i državne strukture, da će uraditi nešto po osnovu te krivične prijave i da će sankcionisati ljude koji su deo kapitala iz sistema Energoprojekta preneli, bukvalno rečeno, u svoje džepe. Međutim, na tom sastanku Siniša se ogradio, nije on kao pomoćnik prvog tad je Vučić bio prvi potpredsednik i on kao pomoćnik njegov ili savjetnik za ekonomiju nije hteo da ulazi u takav problematiku, krivično pravno. I sa tim smo završili. Kasnije više mi nismo
mogli stupiti u kontakt sa, konkretno, ni sa Sinišom Malim, a sa Vučićem da i ne govorim.